Gospodine potpredsjedniče, dakle, da i ja potenciram podatak da je od ukupno 50,5 miliona državne pomoći koja je evidentirana u smislu zakona o kontroli državne pomoći, a ja sam ubijeđen da je suštinski bilo puno, puno više i nešto ću kasnije o tome reći, evo kako je i kojim je ključnim subjektima ta državna pomoć usmjerena. Kombinatu aluminijima i rudnicima boksita 25 miliona, Željezari Nikšić 5 miliona, Pobjedi 5 miliona, Radio Televiziji 1,6 miliona. Dakle, samo za ovih pet subjekata 36,6 miliona, što je 72,4% od ukupnog iznosa državne pomoći koja je dodijeljena u 2009. godini. I ja ću potencirati u svo uvažavanje da ovaj kvalitet sredstava nije u osnovi, da kažem, zadužen da vodi računa o ravnomjernom regionalnom razvoju, ali je takođe neprihvatljiv podatak 141.000 evra od 50.500.000 je po osnovu regionalne podrške išla od toga, samo od tih 141.000 je 138.000 usmjereno za mlin u Nikšiću. Dakle, biće prilike kad budemo razgovarali o završnom računu budžeta za 2009. godinu da tražimo detaljniju informaciju, jer tamo u predlogu završnog računa koji su poslanici već dobili i o kojem ćemo raspravljati, nadam se, uskoro, samo po osnovu subvencija država je potrošila skoro 50 miliona. Dakle, sasvim blizu cifri koju ste vi, gospodine Bajčeta, saopštili u vašem godišnjem izvještaju za 2009. godinu da je ukupna državna pomoć. A znamo da se ukupna državna pomoć dodjeljuje po više osnova. Znam ja, gospodine, da svaka subvencija ne mora da bude i da ima karakter dodijeljene državne pomoći u smislu zakona, ali je blago rečeno simptomatično da je samo po osnovu subvencija, kako je to evidentirano u završnom računu budžeta za prošlu godinu, gotovo isto koliki je iznos državne pomoći po svih 7-8 ključnih osnova. Gospodine Bajčeta, mislim da ste ukupno javnosti dužni da odgovorite i prokomentarišete i sledeće podatke. Ja ću vam sada pročitati dio odgovora ministra ekonomije gospodina Vujovića koji je dao u odgovoru na moje poslaničko pitanje i taj odgovor je nosi datum 9. mart 2010. godine. Dakle, u odnosu na kombinat aluminijuma stoje sledeći podaci. Citiram. Programom restrukturiranja KAP-a, koji je odobren od strane Komisije za državnu pomoć i podršku, dakle, komisije kojoj ste vi na čelu, gospodine Bajčeta, predviđeno je otpisivanje potraživanja budžeta Crne Gore prema KAP-u u iznosu od 8 miliona evra po osnovu poreza na dobit, 2 miliona evra na osnovu dospjelih poreza do 31. jula 2009. godine, 6,065 miliona evra po osnovu poravnanja za utrošenu električnu energiju. Takođe je definisano i odlaganje obaveza KAP-a po osnovu poreza i doprinosa na zarade za 2009. godinu u iznosu od 8,8 miliona evra. Osim toga, Vlada je iz budžeta za podršku djelimičnog finansiranja socijalnog programa izdvojila 5 miliona evra. Takođe je usmjerila garancije u iznosu od 135 miliona evra. Kada se tome dodaju i podaci koji su takođe sadržani u odgovoru na moje poslaničko pitanje, da je već realizovano otpisivanje duga kombinata od 29,26 miliona i da se, dakle, Vlada preuzela obavezu otpisivanja preostalog duga od 75,24 miliona evra. Gdje su, gospodine Bajčeta, podaci o ovim otpisivanjima potraživanja, što je svojevrsni državni ulog, da kažem, i pomoć koja ide prema kombinatu aluminijuma, kamo lijepe sreće da ide prema kombinatu za razvoj proizvodnje, za podsticanje proizvodnje i za zaposlene u kombinatu aluminijuma, ali ona ide očigledno za podsticanje što većeg profita pojedinaca koji su sada većinski vlasnici kombinata aluminijuma. Gdje su vam, gospodine Bajčeta, ovi podaci, ove cifre koje sam ja kao poslanik oficijelno dobio od ministra ekonomije u martu mjesecu ove godine, a on se u saopštavanju ovih podataka
pozvao na komisiju. Svjestan sam ja, gospodine Bajčeta, da se potpuno dobro razumijemo. Niste vi prava adresa za razrešavanje ovih izuzetno krupnih problema. Ali je činjenica da ministar Vujović, ministar ekonomije, u odgovoru na moje poslaničko pitanje, se poziva da je programom restrukturiranja KAP-a, koji je odobren od strane Komisije za dodjelu državne pomoći i podrške, dakle komisije kojoj ste vi na čelu i čiji godišnji izvještaj za 2009. godinu mi raspravljamo. I ovdje poređano više konkretnih cifara koje iznose i 150 miliona evra, gospodine Bajčeta, a vi u vašem godišnjem izvještaju kod kombinata aluminijuma, veoma sam detaljno pogledao tabelarni prikaz koji ste na zahtjev našeg odbora za ekonomiju, financije i budžet dodatno dostavili, kombinat aluminijuma je kod sanacije i restrukturiranja 15 miliona, to je struje, i imamo 4,8 miliona garancija u kategoriji D. Dakle, zaokruženo to je 20 miliona. Gdje je ostalih više od 100 miliona iz odgovora na poslaničko pitanje, dakle, koje je s početka 2010. godine i podaci se odnose uglavnom na 2009. godinu, dakle, na godinu koja je predmet vašeg izvještaja, tih podataka nema. Ali o tome će biti priče i te kako i potrebe da neke stvari razjasnimo. Ja imam obavezu kao poslanik, kao narodni poslanik, da ukrštajući podatke koje u konkretnom slučaju ste vi dali i podatke sa kojim raspolažem, koje sam dobio, na drugačiji način upoređujem, da bih vidio da li ukupno državna administracija u najširem smislu te riječi korektno vodi računa o državnim financijama. Sve što je ovdje, podatke koje imam ukazuje da smo daleko od korektnog vođenja i gazdovanja.